Predstava lavina u koprodukciji regionalnog pozorišta Novi Pazar i Puls teatra iz Lazarevca. Ovog vikenda su u Kulturnom centru u Novom Pazaru ljubiteljima životnih i teških priča. Premijerno izvali predstavu. Direktor regionalnog pozorišta gospodin Mojezinović se nada da je ovo početak buđenja svijesti o kulturi i društvu. Pozorište jeste korektor društva i zaista u i izubilju medija raznih, bilo interneta, društvenih grupa, reality programa na, na, na televizijama raznim. Čini mi se da smo izgubili osjeće za neke prave kvalitete, vrednosti i jedan od zadataka pozorišta svakog, a i našeg regionalnog, jeste da malo vratimo društvo na neki pravi sistem vrednosti, da ih možda malo uzdrmamo ovakvim predstavam i sličim, da im pošaljemo poruku da razmišljaju. Naravno, svesni smo mi da ne možemo menjati svijet, ali ono što možemo jeste da svakog pojedinca koji dođe pogleda ovakvu predstavu, bilo kakvu, da kada ode kući da se malo zamisli da popriča sam sa sobom. Direktorka pozorišta iz Lazarevca, gospođa Nedeljković, ističe da je dobra saradnja ključ i uspjeh svega, posebno kada su predstave bliže publici. Ovo je nama zajednička osma predstava, znači, a četvrta koja je na repertuaru jako dugo sarađujemo, predložio da upravo ovog pisca, upravo ovaj tekst i da radimo ponovo zajednički sa regionalnim pozorištem iz Novog pazara. I evo kao što vidite, imate priliku da m, manje više ali iste glumce vidite u drugačijem svetlu. Oni su odigrali drugačiji ulog i pokazali su koliko su daroviti. Mislim da je priča za sva vremena. Ja volim što je ovdje u stvari negdje podvučena crta i ostavljena svetlost. Dakle, to dete je ostavljeno u životu. Nada postoji i volim kada komadi na kraju imaju pozitivnu poruku. Mislim da je, to, da je to veličina ovog komada. Glumci iz ove predstave navode da je lako raditi kada su profesionalne kolege i sam tekst. Posebno što se radi o velikom turskom piscu Tunđaru Đuđanolu nekako nekako znali smo da a, kad se nešto radi pošteno i kad se u nešto unese sav trud koji ovaj posjeduje svake svako posebno pa se to onda zajedno združi onda je a, nerealno da izostane rezultati kod ovog kod a, ove predstave smo sigurni da da će a, vreme da odigra potpuno svoju ulogu i da će i da će da ovo bude predstava koja će da se gleda bar po više puta mislim da smo ovaj možda malo umorni. Nadam se da, da, da je ovaj, za onog ko je to gledao prvi put, nije, da, se, da se nije vidjelo. Ali mislim da je ovo ovaj, jedna čvrsta predstava koja je se vrlo precizno i temeljno radila sa jasnim planom i da ima jedan kvalitet da, da, ovaj, da, stoji, da ostane čvrsta pa ne, makar se ne igrala i u ne znam ja mesec, dva, tri. Nakon ovog pazara predstava lavina će biti odigrana i u Lazarevcu.